Obostrano je ocenjeno da su odnosi Srbije i Mađarske dostigli najviši nivo do sada, kao i da su dve zemlje opredeljene da nastave intenzivni politički dijalog i uspešnu saradnju u svim oblastima od zajedničkog interesa. Ministri su se saglasili da su napori na planu unapređivanja odnosa dve zemlje u prethodnom periodu krunisani zaokruživanjem procesa istorijskog pomirenja i uspešno održanim prvim samitom dve vlade u Beogradu. Ministar Dačić zahvalio se na snažnoj podršci Mađarske procesu evropskih integracija Srbije i istakao našu spremnost za dalje jačanje i konkretizaciju bilateralne ekonomske saradnje. Doveli smo naše odnose do toga da imamo dijalog na najvišem nivou, da je po prvi put održan samit vlada dveju zemalja, da u političkom smislu Mađarska i Srbija artikulišu svoje zajedničke interese. Mi se zahvaljujemo Mađarskoj na podršci koju nam pruža u evropskim integracijama. Nama je ta podrška potrebna, ne zato da bi nama neko gledao kroz prste, nego jednostavno zato da nam ne bi neko postavljao zamke na tom putu ka Evropskoj uniji, koje nisu deo pregovaračkog procesa, već su deo politike. U tom smislu i naravno još jednom sam zamolio mog kolegu da u razgovorima koji će se voditi u ovom i sljedećem mjesecu u Briselu sa svojim drugim kolegama iz zemalja Europske unije prenese naše jasne stavove da smo mi spremni za otvaranje poglavlja 32, da smo spremni za nastavak pregovaračkog procesa sa Prištinom i da u tom smislu mislimo da bi bilo loše da se ta dinamika pregovaračkog procesa usporava, a da za to nema nekih vidljivih razloga zbog kojih bi Beograd snosio krivicu, kao što znate, do zastoja u implementaciji onoga što je dogovoreno sa Prištinom. Pre svega je došlo kao posljedica nemogućnosti konstituisanja vlade u Prištini. Dačić je naglasio značaj učešća Srbije i Mađarske u projektima energetskog i infrastrukturnog povezivanja regionalnih razmera, važnost provođenja dogovora o rekonstrukciji i modernizaciji železničke pruge Beograd-Budimpešta i sredstava Kineskog fonda za zemlje centralne i istočne Evrope, kao i izgradnje gasovoda Južni tok. Šef mađarske diplomatije ponovio je privrženost Mađarske razvoju odnosa sa Srbijom, koju smatra za ključnu zemlju regiona Zapadnog Balkana i koja i dalje može da računa na doslednu podršku procesu pristupanja punopravnom članstvu u Evropskoj uniji.